Srpsko pozorište Toronto u nedelju 19. februara 2012. premijerno izvelo predstavu Porfirogeneza na tekst poznatog dramskog pisca Đorđa Milosavljevića u režiji Vojina Vasovića. Milosavljević kritikuje naš građanski mentalitet. Radnja se razvija nakon smrti Stojana Tomića, poznatog poslovnog čoveka koji je posjedovao motel Nacional. Poseban dramaturški zaplet je u nadmetanju ko će postati novi vlasnik motela koji je od važnosti za prosperitet celog okruga. U drugom delu komedije pojavljuje se i sin pokojnika Novak sa ženom Lenkom. U svim scenama dominira lik vampira Kreze, koji preko 333 godina je lojalan sluga porodici Tomić. U predstavi igraju Gojko Roglić, Ljiljana Marković, Nebojša Sremčević, Maja Jovčić, Slađana Nikšić, Marina Tomić, Stevan Mitrović, Desanka Đonin, Srba Tomanić i Živko Cerović. Kao glumci amateri oni su odigrali predstavu na zavidnom nivou, što je bilo prekidano i na kraju nagrađeno burnim aplauzom. A sada pogledajte samo neke od izjava koje smo dobili ovom prilikom od glumaca Srpskog pozorišta Toronto. Ja sam u pozorištu već 3 godine, ja mislim, ovo mi je 4. ili 5. predstava i jedna od dražih do sada. Inače, sa Srpskim pozorištem Toronto sam već 8 godina, ne znam koja mi je više ovo predstava po redu, ali jedna od, da kažem, eto, dobrih predstava, a smatram da su sve dobre predstave koje smo mi odigrali. Pozorište Toronto je jedno od najustaljenijih pozorišta u Torontu i na ovim širim prostorima i nadam se i radujem se svim sledećim izazovima. S te strane što smo tek od ove predstave krenuli sa prevodom na engleski jezik. Tako da iznad bine ovde ide titul na engleski jezik i krenuli smo sa tom multikulturalnošću u smislu da dovedemo druge nacije, druge kulture da pogledaju ono što mi možemo da ponudimo i zbog toga mislim da je ova predstava vrlo bitna. Na stranu toga da je tekst Đorđa Milosavljevića savršen i da je bilo velika čast glumiti.